Za prevenciju poplava u Srbiji u 2018. i 2017. godini nije obezbeđeno dovoljno novca, a primjer je održavanje zaštitnih i regulacionih vodnih objekata za šta je odvojeno ispod 60% potrebne sume. U nedavno objavljenom izveštaju Državne revizorske institucije o prevenciji poplava u Srbiji navedeno je da bi se ispunili ciljevi strategije o vodama bilo je potrebno uložiti skoro 100 miliona evra u 2017. godini, odnosno 102,5 miliona u 2018. u oblast zaštite od štetnog dejstva voda. Postojeći model finansiranja zaštite od voda nije obezbedio potreban nivo sredstava i u potpunosti je bio zavistan od budžeta Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine. Ni branama se ne upravlja kako treba, javna vodoprivredna preduzeća nemaju pouzdanu evidenciju o njima jer 2/3 brana nije uneto u registar vodnih objekata od 173 brane, popisano je 58. Prema oceni revizora, zabrinjavajuće je što javno preduzeće Srbija vode nije unelo podatke za 21 visoku branu. Pojedine brane nisu prenete na upravljanje javnim vodoprivrednim preduzećima u skladu sa Zakonom o vodama. To kako je navedeno znači da postoji rizik da se takvim branama ne upravlja na adekvatan način, a neke od njih nisu uključene u sistem zaštite od poplava, iako im je to jedna od osnovnih namena. Sve navedeno, kako je upozorila Državna revizorska institucija, može dovesti do toga da brane utiču na porast umjesto na smanjenje rizika od poplava u naseljima nizvodno od brane. U izveštaju stoji i da preliminarna procena rizika od poplava 2011. godine nije ažurirana, karte ugroženosti i karte rizika od poplava nisu izrađene za skoro 100 značajnih poplavnih područja, dok planovi upravljanja rizicima za teritoriju Srbije i za vodna područja nisu doneti. Bez karata rizika od poplava ne mogu se uraditi planovi upravljanja rizicima od poplava, procena potencijalnih šteta od poplava, sprovođenje neinvesticionih mjera odbrane i podizanje svijesti javnosti. Rok za pripremu i donošenje planova upravljanja rizicima od poplava bio je do 2017. godine. Javna vodoprivredna preduzeća Srbija vode i Vode Vojvodine također nisu pripremila planove za vodna područja u svojoj nadležnosti. Kao ključni razlozi navodi se nepostojanje metodologije za njihovu izradu, nedostatak novca, opreme i stručnog kadra. Međutim, revizor je napisao u izveštaju da je metodologija doneta 2017. godine, dok su novac, kadrovi i oprema bili donekle dostupni kroz 7 projekata vrednih 13 miliona evra koje su finansirale međunarodne organizacije.